Dobrodošli na kanal Biblija i posljednje vrijeme. Svi pratioci ovog kanala koji nemaju i žele da nabave Bibliju, moći će da je dobiju besplatno, tako što će ostaviti svoju adresu u e-mailu ovog kanala. biblija37@protonmail.com, koji ćete naći u opisu ispod ovog videa, i Biblija će vam biti dostavljena na vašu adresu. Često puta u hrišćanstvu se čuje jedna poznata rečenica. Nemoj da gledaš na mene. Gledaj na Hrista. Ova rečenica, nemoj da gledaš na mene, prikriva naš karakter. Prikriva tu pravu sliku o nama, sakrivajući nas iza ličnosti Isusa Hrista. Zamislite jednog čovjeka koji hoće da sazna nešto više o Bogu, o Hristu. I tako, on dolazeći u kontakt sa hrišćanima, posmatra njihovo ponašanje, sluša njihove reči i posmatrajući i slušajući, on stiče jednu sliku o tome. Kakvi su hrišćani i kakav je njihov Bog. I postavlja se pitanje, kakva to obično bude slika? Iskustvo nam govori kako mnogi hrišćani žive. Pa onda čovjek sa pravom postavlja pitanje, pa kakav je to njihov Bog? Apostol Pavle piše poslanicu Filipljanima i u 3. glavi, 17. stihu, piše sljedeće reči. Ugledajte se na mene, braćo, i gledajte na one koji tako žive kao što nas imate za ugled. Ovdje Pavle kaže, ugledajte se na mene. I mi ćemo na to odmah da kažemo. Izvini Pavle, ti jesi dobar čovjek, ti jesi Hristov sledbenik koji propovedaš Hristovo evanđelje, ti širiš Božju reč. Ali ti si čovjek kao i mi i zato ne možemo da se ugledamo na tebe, nego na Boga. Šta je ovim rečima apostol Pavle hteo da kaže? Da li je možda hteo da se uzdigne? Pišući poslanicu Efežanima, Pavle kaže u 5. glavi, 1. stihu sljedeće reči. Ugledajte se dakle na Boga kao ljubazna deca. U Filipljanima 3. glavi, 17. stihu kaže ugledajte se na mene, a u Efežanima 5.1 kaže ugledajte se na Boga kao ljubazna braća. Zatim u Galatima poslanici isto apostol Pavle piše u 6. glavi 14. stihu. Pa ja, Bože, sačuvaj da se čim drugim hvalim, osim krstom Gospoda našega Isusa Hrista, kojega radi razape se meni svet i ja svetu. Pa zašto onda apostol Pavle u Filipljanima 3. glavi 17. stihu, ta 3. glava Filipljanima poslanice će biti glavni tekst koji ćemo proučavati. Zašto onda tu apostol Pavle kaže ugledajte se na mene? Da bismo ovo razumeli, moramo da pročitamo od početka Filipljanima poslanicu, tu 3. glavu, počevši prvo od 1. pa do 3. stiha. A dalje, kaže Pavle, braćo moja, radujte se u Gospodu. Jer svejedno da vam pišem, meni nije dosadno, a vama je potrebno. Čuvajte se od pasa, čuvajte se od zlih poslanika, čuvajte se od sečenja. Jer mi smo obrezanje koje duhom Bogu služimo i hvalimo se Hristom Isusom, hvalimo se ne sobom, nego Hristom Isusom, i ne uzdamo se u svoje sopstveno
telo. U trećem stihu Pavle kaže da pravo obrezanje nije telesno obrezanje, što su Jevreji činili u prošlosti, već služba Bogu duhom i uzdanje u Hristove zasluge. Zatim, dalje tekst ide i Pavle nastavlja u četvrtom stihu da govori. U trećem stihu završio je rečima: hvalimo se Hristom Isusom i ne uzdamo se u telo. Pa u četvrtom stihu nastavlja: premda bi se i ja mogao uzdati u telo, ako ko drugi misli da se može uzdati u telo, ja još većma. Ovdje apostol Pavle kaže, ako bi neko mogao da se pohvali delima, drugim rečima, svojim telesnim delima, onda sam to ja. Kako je bogatstvo današnjeg čovjeka? U čega se današnji čovjek uzda? Naravno, na prvo mjesto možda bismo stavili novac, pa onda imanje, položaj i razno razne druge stvari. Ali šta je bilo u ono vrijeme Pavlovo, šta je tada bilo bogatstvo? U čega se tadašnji čovjek, pa i sam apostol Pavle, uzdao? Čitamo njegovu biografiju od 4. pa nadalje do 6. stiha. A zapazite da nam je cilj 17. stih koji je bio uvodni, gdje Pavle kaže da se ugledamo na njega. Od 4. do 6. stiha Pavle kaže: premda bi se ja mogao uzdati u telo, ako ko drugi misli da se može uzdati u telo, ja još većma. Pa onda nastavlja i kaže: koji sam obrezan 8. dan od roda Izraeljeva, od kolena Venjaminova, Jevrejin od Jevreja po zakonu Farisej, po revnosti gonih crkvu Božju, po pravdi zakonskoj bih bez mane. Evo, to je bilo Pavlovo bogatstvo i Pavlovo vreme. U šta je tadašnji čovjek mogao da se uzda? Šta je bilo njegovo bogatstvo? Kaže Pavle: bio sam obrezan 8. dan. Kao Jevrejin za Jevreje, to je bilo veoma važno. Pa onda kaže: bio sam od roda Izraeljeva, pripadao je izraelskom narodu, od kolena Venjaminova, Jevrejin od Jevreja po zakonu bio je Farisej. Po revnosti gonio je crkvu Božiju, jer je tako smatrao da je Bogu ugodno. Po pravdi zakonskoj, po zakonu, bio sam, smatrao je bez mane. To je bilo Pavlovo bogatstvo. Kada bi pričali u ono vrijeme nekom Jevrejinu o Isusu Hristu i to raspetom na krstu, on bi odgovorio: pa kakav je to Mesija koji umire na krstu? Za antički narod to je bilo bezumlje. U jednom takvom činu oni nisu vidjeli nikakvu vrednost, nikakvo bogatstvo. U stvari, egoizam je bio Pavlovo bogatstvo. Bogatstvo zasnovano na telesnim i na materijalnim vrednostima, koje smo mogli da vidimo da je nabrojavao kada je rekao: ako bi se iko mogao pohvaliti svojim telom među svima vama, onda sam to ja. A u stvari, greh nad gresima je i koren svih greha, a to je samoljublje, bezosećajnost, neverovanje i egoizam. Jedino pronicanje u značenje Hristovog raspeća može da razobliči ovu beskrajnu grešnost svakog greha koji vlada i danas među nama hrišćanima. I mi se danas hvalimo, možda ne obrezanjem kao što je to činio Pavle, niti kažemo da smo fariseji,
Ali imamo svoje bogatstvo i svoje materijalne vrednosti kojima se hvalimo i koje uzdižemo. A to je ništa drugo nego sebičnost i egoizam. Kada bi čovjek hteo slikovito da kažemo da razapne samoga sebe na krst, kucajući klin po klin, on bi došao do shvatanja da mu je ostala još jedna slobodna ruka. Ruka kojom je obavljao prikivanje. Da li leva ili desna, zavisno da li je levoruk ili desnoruk. Ruka koju nema čime da razapne. Čovjek ne može da razapne samoga sebe. To mora da učini neko sa strane. Kada govorimo o razapinjanju, ja govorim o duhovnom razapinjanju našeg telesnog ja, našeg starog života, tog egoizma, te sebičnosti, tog materijalnog bogatstva koje preovladava nad onim duhovnim. Egoizam mora na krst, pre ili kasnije. On mora da se razapne ako želimo u carstvo nebesko. Ali to ne mogu da učinim ja, sam za sebe, već neko sa strane. To mora da učini Bog Duhom Svetim za nas. Mnogi žele, mnogi hrišćani, žele nebesko carstvo Isusovo, ali ih je malo koji bi njegov krst poneli. Mnogi žele njegovu utehu, ali malo njih ljube njegovo stradanje. Mnogi hoće da su s njime za stolom, kada se jede i pije, ali malo njih da s njime poste. Svi hoće da dele njegovu radost, ali malo njih hoće da šta pretrpe radi njega. Mnogi idu za Isusom do lomljenja hleba, slikovito u obredu večere Gospodnje, ali malo njih do pića iz čaše stradanja. Mnogi se dive njegovim čudesima koje je činio, ali malo njih idu za njime u pogibao na krstu. Mnogi ljube Isusa dok ih ne snađe kakva nevolja. Mnogi ga hvale i blagosiljaju dok primaju njegove utehe. Ali ako ne dobiju od Isusa ono što su očekivali i kada su to očekivali, oni počnu roptati ili očajavati. Ali oni koji ljube Isusa radi Isusa, a ne radi sebe samih, blagosiljaju ga u svim jadima i mukama kao i u najslađoj utesi. I kada ih Hristos ne bi hteo nikada utešiti, oni bi ga uvek veličali i uvek mu zahvaljivali. Gde je onaj koji će Bogu da služi radi Boga samog, a ne radi nečeg drugog? Šta se dogodilo dalje u ovome tekstu Filipljanima, poslanici 3. glavi, po Pavlovom obraćenju? Vidimo ovdje da je Pavle od 4. do 6. stiha govorio o svom telesnom bogatstvu i telesnim vrednostima kojim je mogao da se hvali da je hteo i šta je sve činio pre nego što se obratio, progonio je crkvu, mislio je da tako čini Bogu uslugu. No onda vidimo dalje, piše Pavle i kaže od 7. do 6. stiha šta se dogodilo s njime po obraćenju. No, kaže Pavle, što mi beše dobitak. A šta mu je bilo dobitak? To što je bio Izrael, što je bio obrezan od 8. dana, što je bio farisej, što je gonio crkvu, što je po zakonu smatrao da je bez mane i mnoge druge stvari. To što mi beše dobitak, primi za štetu Hrista radi. Kada je upoznao Hrista, to je sada postala šteta, a ne dobitak. Jer sad, kaže Pavle, sve držim za štetu prema prevažnome
poznavanju Hrista Isusa, gospoda svojega, kojega radi sve ovo prethodno ostavih i držim sve da su trice, samo da Hrista dobijem i da se nađem u njemu, ne imajući svoje pravde, svoga bogatstva, koja je od zakona, nego koja je od vere Isusa Hrista. Pravdu koja je od Boga u veri, da poznam njega, Hrista, i silu vaskrsenja njegova, i zajednicu njegovih muka, da budem nalik na smrt njegovu, da bih kako dostigao u vaskrsenije mrtvih, ne kao da već dostigoh ili se već savrših, Pavle kaže, i nije smatrao sebe da je dostigao savršenstvo, nego kaže, teram, ne bih li dostigao, vodi borbu, duhovnu bitku, da bi dostigao kao što me dostiže svojom milošću, ljubavlju i pravdom Isus Hristos. Braćo, nastavlja Pavle i kaže, ja još ne mislim da sam dostigao. Jedno pak velim, ono što je ostrag, što je bilo njegovo telesno bogatstvo, zaboravljam, a za onim što je napred, a to je samo Hristos i jedino Hristos, ja se sežem i trčim ka biljezi, biljega stari izraz, neka tačka, neki centar ka kome teži, i trčim ka toj obeleženoj biljezi, ka daru gornjega zvanja Božjega u Hristu Isusu. Dar gornjega zvanja, a to je gornjega nebeskog zvanja u Carstvu Nebeskom, u Isusu Hristu, jer jedino ga možemo dobiti kroz Hrista. Koji smo god, dakle, savršeni ovako da mislimo. Ako li što drugo mislite, i ovo će vam Bog otkriti. Ali što dostigo smo, u onome jednako da mislimo i po onome pravilu da živimo. Drugim rječima Pavle kaže, ovo je savršenstvo. Hristos. Ali ako ima neko među vama koji drugačije misli, koji još ovo nije baš najbolje razumeo, i Bog će mu i to otkriti. Ali ono što je razumeo i dokle je razumeo i što je postigao i dostigao u duhovnom rastu, onome jednako da mislimo i po onome pravilu da živimo. Da se ne vraćamo na ono prethodno, na ono staro, što kaže Pavle, što sada držim da su sve trice. Što odbacujem, samo da bi Hrista dobio. I zato Pavle kaže dalje u tom 17. stihu, evo dolazimo konačno do tog našeg uvodnog stiha, ugledajte se na mene. Zašto? Zašto kaže Pavle ovdje, ugledajte se na mene? Ne ostavljajući Hristovo evanđelje. Jer vidjeli smo da je rekao, ali šta dostigo smo u onome jednako da mislimo i po onome pravilu da živimo. Nema vraćanja na staro. Ne ostavljajući Hristovo evanđelje, ugledajte se na mene i na one koji tako žive, kaže na drugome mjestu. Jer mnogi u 18. stihu sljedećem, Filipljanima 3. glave kaže, jer mnogi hode za koje vam mnogo puta govorih, a sada i plačući govorim, neprijatelji krsta Hristova. Plačući govorim, kaže apostol Pavle, jer mu je toliko bilo žao. To su bili vernici, to su bili hrišćani koji su upoznali Hrista i napustili Hrista, odbacili Hrista i postali neprijatelji Hristovog raspeća. Ovdje kaže krsta Hristova. Plačući govorim, neprijatelji krsta Hristova. Postavlja se onda pitanje, pa koji su to neprijatelji krsta Hristova i kako da ih prepoznamo? O njima čitamo u sljedećem 19. stihu. To su oni, kaže Pavle, kojima je svršetak pogibao
i to ne bilo kakva, nego večna, kojima je Bog trbuh, samo misle o jelu i piću, i slava njihova je u sramu njihovu, koji zemaljski misle. Ne nebeski, nego zemaljski. Ne duhovno, nego telesno. Neprijatelji, naziva ih Pavle, krsta Hristova. Ako su ovo neprijatelji krsta Hristova, koji su onda Hristovi? Koji su oni koji su prijatelji krsta Hristova? O tome čitamo u Galatima, poslanici, isto je pisao apostol Pavle, u 5. glavi od 24. do 26. stiha. A koji su Hristovi, kaže Pavle, oni raspeše telo, ono raspinjanje o kome govorimo, egoizam, sebičnost, ona mora da se razapne, ali to ne mogu da uradim ja za sebe, rekli smo, to mora Bog da uradi za mene, Duhom Svetim. A koji su Hristovi, oni raspeše telo sa slastima i željama. Onaj stari grehovni život više, i nije im ugodan, lep, nije im mio i drag kao što je bio nekada. A koji su Hristovi, raspeše telo sa slastima i željama. A ako u duhu živimo, sve po Svetome Duhu, onda po duhu i da hodimo. Ne možemo samo da govorimo ispravno, već moramo i da živimo tako. Da ne tražimo, kaže Pavle, lažne slave, razdražujući jedan drugoga i zavideći jedan drugome. Velika je snaga, prijatelji moji, velika je snaga, veliko je bogatstvo, da se tako izrazimo, u jednostavnosti i smernosti srca. Bogatstvo nije u onome što je pre obraćenja Pavle imao i poznavao. Bogatstvo nije u onome čemu se današnji telesni čovjek hvali, u novcu, imanju, položaju, čašću, slavi, zemaljskoj. Bogatstvo je u jednostavnosti i smernosti srca. U Kološanima 3. glavi apostol Pavle u 1. stihu piše: ako dakle vaskrsnuste s Hristom, onda tražite ono što je gore, gdje Hristos sedi sa desne strane Boga. Ne ono zemaljsko dole, već ono gore, gdje Isus sedi sa desne strane Bogu. Ako smo, dakle, kaže Pavle ovdje novorođenjem, vaskrsnuli s Hristom, ustali, vaskrsli iz onog starog grešnog života, onda tražimo ono što je gore, gdje Hristos sedi s desne strane Boga. Postanimo nova tvar, novo biće u Hristu. Zašto da tražimo ono što je gore, a ne ono što je dole? U Filipljanima, toj 3. glavi, koju smo proučavali u 20. stihu, Pavle nastavlja i kaže: jer je naše življenje na nebesima, otkuda i spasitelja očekujemo, Gospoda svojega, Isusa Hrista. Tvoje i moje življenje, ono je na nebesima, nije na zemlji. Premda se današnji čovjek i današnji hrišćanin toliko grčevito veže i drži za ovo zemaljsko i stiska, da nema mesta u njegovim rukama za ono što je nebesko, što mu Bog obilato nudi. Naše življenje je, kaže Pavle, na nebesima, iako smo trenutno sada na ovdje na zemlji. Na nebesima, od kuda i spasitelja očekujemo, Gospoda svojega, Isusa Hrista. Tražimo ono što je gore na nebu. Tražiti ono što je gore na nebu, a ne na zemlji, ne znači da ne treba ništa da radimo, čekajući i tražeći ono što je gore na nebu, kao neki lenjivci. Naprotiv,
Pavle u drugoj Solunjanima poslanici, tamo u trećoj glavi, desetom stihu kaže, koji ne radi, on ne treba ni da jede. Pravi hrišćanin, onaj pravi hrišćanin o kome Pavle govori, je onaj hrišćanin koji živi ovdje na zemlji, obavljajući vredno bilo koji deo posla kojim se bavi. To je onaj hrišćanin koji živi u jednoj običnoj kući ili zgradi hrišćanskim životom, a sa izgledom s polja kada bi ga pogledali, kao da je već građanin neba. U Filipljanima poslanici 1. glavi 27. stihu apostol Pavle piše: samo živite kao što se pristoji evanđelju Hristovu. Da vas vidim kada dođem, ili ako vam ne dođem, da čujem za vas da stojite u jednome duhu i jednodušno se borite za veru i evanđelje. Samo živite, to je, mogli bismo reći, kao neki zaključak ili konačna poruka, samo živite kao što se pristoji evanđelju Hristovu. Da vas vidim kada dođem, jer nije bio prisutan kod njih u Filipi. On im je pisao poslanicu. Da, kaže ovdje, da vas vidim kada dođem, da živite kao što se pristoji Hristovom evanđelju. Ili ako okolnosti budu takve, kaže, ako vam ne dođem, da čujem za vas, da stojite u jednome duhu, jednodušno se borite za veru i evanđelja. Da čujem, a kako će čuti? Pa od drugih ljudi. Prepričavat će se o njima. O njihovoj bratskoj ljubavi. O tome kako stoje u jednome duhu i jednodušno se bore za veru i evanđelje. Hrišćanin bi trebalo, kaže Pavle, da živi ovako. Hrišćanin je pozvan na najteže. Hrišćanin je pozvan da bude prijatelj krsta. Prijatelj stradanja. I zato on ne može da kaže: nemoj da gledaš na mene, gledaj na Hrista. Ako smo Hristovi, onda su i naše misli sa njime. Najslađe nam je da razmišljamo o njemu. Sve što imamo i sve što jesmo, Hristu je posvećeno. A mi onda čeznemo da nosimo njegov lik, da dišemo njegovim duhom, da ispunjavamo njegovu volju, da u svemu, ama baš svemu, ugodimo njemu. To je čežnja za Hristom, čežnja za jednim životom usklađenim sa njim. Ako smo pravi hrišćani, mi nećemo onda posmatrati druge ljude oko nas kao prijatelje ili neprijatelje Hristovog krsta. Već posmatrajmo sami sebe, zato što je to jedino delotvorno. I kao što kaže apostol Pavle, živite kao što se pristoji evanđelju Hristovu. Ako još uvijek niste zapratili ovaj kanal, možete to da učinite tako što ćete pritisnuti prati ili subscribe, a u sljedećoj emisiji mi nastavljamo da istražujemo Sveto pismo po pitanju nekih drugih tema. A do tada ja vas pozdravljam, kao i obično, želeći vam blagodati mir od Gospoda našega Isusa Hrista.